Još jedno izdanje sajma Dodir Pariza je iza nas. 15. i 16. oktobra na preko 3000 kvadratnih metara posetiocima sajma predstavilo se 190 izlagača kako iz zemlje, tako i iz inostranstva. Pored velikog broja izlagača, imali smo i veliki broj posetilaca na ovom izdanju sajma Dodir Pariza. Nadamo se da ćemo imati još veći broj posetilaca na sledećem izdanju, koje će se održati 7. i 8. aprila sledeće godine u hali 2 Beogradskog sajma. Ovom prilikom pozivamo sve da uveličaju ovaj događaj i da se informišu o svim novitetima u industriji lepote. Kao što je već poznato, sajam Dodir Pariza namenjen je kako posetiocima u potrazi za dobrim proizvodima, tako i profesionalcima koji na ovom sajmu imaju priliku da se upoznaju sa svim novitetima, da se obezbede za neki naredni period sa svim proizvodima koji im trebaju za kvalitetno i dobro profesionalno obavljanje svog posla. U kongresnoj sali održalo su se predavanja u kozmetičkom workshop centru, obrađene su mnoge teme, predstavljene su mnogi noviteti, prirodna kozmetika je nešto što je veoma aktualno, toga je bilo i ovoga puta, predstavili smo neke nove metode kada su u pitanju masaže, predstavili smo neke nove aparate, a o svemu tome ćete gledati u emisiji Kozmo. Novina na ovom sajmu kozmetike je manifestacija Fitness and Wellness Challenge Days, koja je prošla veoma zapaženo, imali smo neke veoma zanimljive prezentere, Cezara Milan iz Španije, Leticiju Vital iz Francuske, koje su svoje znanje podelili sa mnogim znatiželjnicima na ovom sajmu. Vežbali smo i sa poznatima, tu su bili Marija Kilibarda i dr. Phil Good, koji su podelili važne savete u vezi sa zdravom ishranom i vežbanjem. Takmičenje frizerijada nije izostalo ni ovoga puta. Petoro frizera se takmičilo za titulu najboljeg frizera Balkana. Ovoga puta pobedio je Roberto David, koji će u aprilu mesecu putovati u Bolonju na sajam Cosmoprof. Dorodavac ovog nagradnog putovanja je turistička agencija Kompas. Takmičenje u šminkanju Face and Body Art okupilo je mnogo takmičarki. Takmičili su se u nekoliko disciplina, večernja šminka, body art i fantasy šminka. Pobednici takmičenja u svim ovim kategorijama dobili su vredne poklone naših sponzora i darodavaca koji već mnogo godina podržavaju ovu manifestaciju. Mi kao organizatori sajma kozmetike smo veoma zadovoljni kako našim izlagačima, tako i brojem posetilaca. Nemojte da zaboravite da i vi budete među njima na narednom sajmu 7. i 8. aprila 2012. godine u hali 2 Beogradskog sajma.